Dobro veče. Ja sam Aleksandra Arsović, gledate vesti Narodne televizije. Bahat nastup Haradinaja. U Parizu ćemo zahtevati priznanje od Srbije. Prištinski poslanici traže pripajanje Preševske doline Kosovu. Ministarstvo kulture Crne Gore odbilo peticiju za obnovu Njegoševe kapele na Lovćenu. Putin, bilo bi bolje da ne dolazi do sukoba. Premijer privremenih prištinskih institucija Ramuš Haradinaj tvrdi da nemačka kancelarka Angela Merkel nije tražila da Priština ukine nametnute 100% uvećene takse na robu iz Srbije. On je to rekao nakon današnjeg prijema kod Merkelove u Berlinu, istakavši da će na predstojećem samitu u Parizu prištinska delegacija tražiti priznanje takozvanog Kosova. Haradinaj izjavio da Priština ne menja stav o rešenju pitanja Kosova i da očekuju postizanje sveobuhvatnog rešenja koje uključuje međusobno priznanje u postojećim granicama. Merkelovo je dodao je zahvalio na doslednom stavu Nemačke u pogledu, kako je rekao, zaštite suvereniteta i teritorijalnog integriteta Kosova. Kako je prenala prištinska gazeta Ekspres, Haradinaj je rekao da su razgovarali o 100% uvećenim taksama na proizvode iz Srbije, ali da kancelarka nije tražila da ta mera bude ukinuta, te da će ona ostati na snazi. Govoreći o predstojećem samitu u Parizu, Haradinaj je rekao da će prištinska delegacija tražiti priznanje Kosova. U Parizu ćemo imati zahtev za sporazum o međusobnom priznanju, odnosno priznanju Kosova od Srbije i 5 zemalja članica Evropske unije, koje to još nisu učinile. Rekao je Haradinaj i dodao da je priznanje kosovske nezavisnosti jedino preostalo nerešeno pitanje između Beograda i Prištine. On je ranije danas ponovio da ne odustaje od stava da sveobuhvatni obavezujući sporazum Beograda i Prištine treba da rezultira priznanjem kosovske nezavisnosti u postojećim granicama. Poslanici takozvane Kosovske skupštine Arbana Braši i Najt Hasani posetili su Bujanovac i podržali ideju o referendumu o ujedinjenju opština na jugu Srbije, Bujanovca, Preševa i Medveđe, sa Kosovom i Metohijom i uključivanju tog pitanja u pregovore Beograda i Prištine. Mi podržavamo volju albanskih građana Preševske doline iz 1992. i referendum koji izražava želju za ujedinjenje doline sa Kosovom, rekao je Najt Hasani iz Demokratske partije Kosova, jedan od poslanika skupštine u Prištini koji su posetili opštine na jugu Srbije. Poslanici više stranaka Prištinske skupštine su posetili Medveđu, nakon čega su se u Bujanovcu sastali sa predsednikom Nacionalnog saveta Albanaca Ragmije Mustafom i predsednikom opštine Bujanovac Šajpom Kamberijem. Dobili smo podršku za naše zahteve za Kosovo i nadamo se da će Skupština Kosova da sledi dalje naše zahteve, kazao je Mustafa. Predsednik takozvanog Kosova Hašim Tači je pre odlaska u Bratislavu, gde će prisustvovati međunarodnoj konferenciji, održao konferenciju za novinare. Tači je rekao da će ovo biti prilika da se razgovara o dijalogu. Slovačka nije priznala nezavisnost Kosova, ali je podržala Kosovo. Na ovom forumu će se razgovarati o aktuelnoj stvarnosti Kosova, predstavit će se dostignuća Kosova. To će biti prilika da se razgovara o dijalogu između Kosova i Srbije i postizanju istorijskog sporazuma između dve zemlje, rekao je Tači. On je naglasio da se dijalog između Kosova i Srbije mora nastaviti bezuslovno i rezultirati sporazumom koji će se završiti uzajamnim priznanjem između dve države i priznavanjem od strane 5 zemalja Evropske unije. Eventualni sporazum između Kosova i Srbije će doneti mir, rekao je on. Prema njegovim rečima, na sastancima foruma će takođe tražiti podršku liberalizaciji viznog režima. Sada je vreme za liberalizaciju i ne treba gubiti vreme, rekao je on. Tači je rekao da bi taksa na srpsku robu trebala da ostane na snazi i da se ne treba posmatrati kao kriterijum za ukidanje viza. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sem Fabrici, rekao je da je bez odlaganja potrebno naći sveobuhvatno rešenje između Beograda i Prištine, koje bi bilo na korist građana u regionu. Fabrici je, ponavljajući stav da će Evropska unija nastaviti da u tome posreduje i podržava, uputio na reči šefice evropske diplomatije Federike Mogherini da status quo očigledno nije održiv. Predsedavajući predsedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik sastao se u Sankt Peterburgu sa ministrom spoljnih poslova Rusije Sergejem Lavrovom. Lavrov mu je zahvalio za doček u Banja Luci prošle godine i zamolio Dodika da ga izvesti o stanju u Bosni i Hercegovini. Dodik je rekao da je u Republici Srpskoj situacija stabilna, ali da je u Bosni i Hercegovini najveći problem to što još nije formirana vlast na nivou Bosne i Hercegovine. Lavrov je srdačno dočekao predsedavajućeg predsedništva Milorada Dodika.
Ministarstvo kulture Crne Gore odbilo je peticiju zahtev za obnovu Njegoševe kapele na Lovćenu, koju je preko portala Glas građana e-peticije podneo predsjednik udruženja Pokret sloboda narodu Boško Vukićević. Zakon propisuje da svaka peticija koja dobije podršku najmanje 3000 građana bude od strane nadležnog ministarstva pretočena u formalnu inicijativu i predata vladi na razmatranje. Naravno, ne gajim iluzije da bi vlada imala pozitivan stav prema takvoj peticiji, ali u vremenima žestokih nasrta režima na imovinu pravoslavne crkve u Crnoj Gori, smatram da bi bilo od izuzetne važnosti da narod masovno podrži ovakvu vrstu zahteva, kazao je Vukićević. Magazin Geopolitika. Gradite svoj identitet. Posle stvaranja nuklearnog oružja, čovječanstvo se nalazi u relativnom globalnom miru, izjavio je predsjednik Rusije Vladimir Putin na sastanku sa direktorima međunarodnih novinskih agencija na početku Međunarodnog ekonomskog foruma u Sankt Peterburgu. Prema njegovim rečima, istorija čovječanstva pune priča o sukobima, ali je nakon svih sukoba uvek dolazio mir. On je naveo da Rusija možda neće produžavati sporazum o smanjenju strateškog naoružanja. Ona ima oružje koje će garantovati njenu bezbednost. Trenutno je na dnevnom redu produženje sporazuma o smanjenju strateškog naoružanja. Ne mora se produžavati. Naši sistemi su takvi da će garantovati bezbednost Rusije duž prilično duge istorijske perspektive, objasnio je Putin. Povlačenje Vašingtona iz sporazuma o ograničavanju sistema protivraketne odbrane bio je prvi korak koji iz temelja podrivao globalnu bezbednost, ukazao je on. On je napomenuo da Sjedinjene Američke Države jednostrano se povlačeći iz sporazuma o likvidaciji raketa i shvatajući da će morati da budu odgovorne, pokušavaju da krivicu bace na Rusiju. Ignorisanje savremenih pretnji i opasnosti u svetu može dovesti do globalne katastrofe, dodao je on. Rusija je još pre 9 mjeseci predložila Sjedinjenim Američkim Državama da usvoje zajedničku izjavu o nedopustivosti i neprihvatljivosti nuklearnog rata, ali Amerikanci još uvek razmišljaju, izjavio je ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov. Lavrov je ukazao i na to da su u svojoj vojnoj doktrini Sjedinjene Države zvanično spustile prag moguće primjene nuklearnog oružja. Ministar je dodao da Moskva želi da razgovara sa Vašingtonom o pitanjima vezanim za sporazum o sveobuhvatnoj zabrani nuklearnih proba, sporazum o likvidaciji raketa srednjeg i kratkog dometa i sporazum o smanjenju strateškog naoružanja i izgradnju sistema protivraketne odbrane od strane Amerikanaca. Sporazum o sveobuhvatnoj zabrani nuklearnih proba usvojen je na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija 1996. godine, ali nije stupio na snagu jer ga nije potpisao ili ratifikovao ni zemalja, uključujući i Sjedinjene Države. Sve evropske zemlje, uključujući Rusiju, Veliku Britaniju i Francusku, ratifikovale su ga. Predsjednik Barack Obama je 2013. godine objavio da namjerava da do 2016. traži ratifikaciju ugovora u Sjedinjenim Državama, ali se to nije dogodilo. Ratno vazduhoplovstvo Libijske nacionalne armije izvelo je seriju napada na pistu međunarodnog aerodroma u Tripoliju, koji ne radi već nekoliko godina, navodi se na stranici aerodroma na Facebooku. Kasnije je portparol generalne komande Libijske nacionalne armije saopštio za Sputnik da je avijacija Libijske nacionalne armije uništila bespilotnu letelicu na aerodromu. Portparol Libijske armije rekao je ranije da je Libijska nacionalna armija odbila napad snaga vlade nacionalnog jedinstva na aerodrom Tripoli, a 15 pripadnika vlade grupa je poginulo. Gledali ste vesti Narodne televizije. Prijatno večer.